Sve dobrodošli na zadnje današnje izlaganje. Radi se o predavanju Andreja Živkovića iz Londona. Predavanje je naslovljeno europske integracije, pre-europske integracije, o projektu sadašnje krize u bivšoj Jugoslaviji, gdje će Andreja pokušati utvrditi nekakav historijski kontinuitet u eurointegracijskim procesima od 60-70-ih. Pa nadalje predavač će trajati oko 45 minuta, tu negdje možda malo više, kako bude išlo ovisi. Nakon toga naravno idu pitanja i diskusije. Andreja, izvoli. Dobro, hvala. Dobro, Evropa nema alternativu, to je la pensée unique, jedina ideja koji dominira političkim životom u zemljama bivše Jugoslavije. Poput ideje o tranziciji u tržišni model, Evropa se smatra odredištem do kog treba kog tek treba stići, smatra se jednom zajednicom mira i prosperiteta. Zapravo, mi smo u Evropi već preko 4 decenije i ostajemo tamo odakle smo i krenuli, u zavisnosti od evropske imperije. U ovom izlaganju predstavit ću kratku istoriju evropskih integracija pre evropskih integracija. Istorija evropskih integracija je istorija rastuće ekonomske zavisnosti i periferizacije, koja uzima oblik sukcesivne dužničke krize. Svaka dužnička kriza je bila izgovor za novi talas privatizacije, otvaranje EU kapitalu da bi se dug otplatio, a sve je završavalo u sve većoj i većoj dužničkoj krizi i ekonomskoj destrukciji. Dobro, prvi krug EU integracija, to je naslov sada, ekonomska fragmentacija i politička destrukcija SFRJ. Dobro, prvi krug EU integracije počinje u 1967. godine ugovorom o saradnji između SFRJ i Evropske zajednice, prethodnice EU, za kojim je usledio nepreferencijalni trgovinski ugovor 1970. a 1980. i preferencijalni. Za Evropsku zajednicu trgovinska integracija sa SFRJ predstavlja je projektovanje njenih zajedničkih carinskih tarifa i zajedničke trgovinske politike na istok, što je bilo ključni element mediteranskog širenja EZ, Evropska zajednica u 1970. i 1980. godinama u borbi protiv Comecona i istočnog bloka. Proširenje ograničenih trgovinskih povlastica trebalo je da podrži nezavisnost Jugoslavije od istočnog bloka i proširiti uticaj Evropske zajednice na jednu od tampon država. Za SFRJ ova integracija je bila nastavak integracije, takozvana integracija u svetsku podelu rada, koja je započela u 1950. kako bi se razvila privredna baza kojom bi se omogućila nadmetanje sa oba bloka. Vojno takmičenje sa SSSR primoralo je na zaokret ka zapadnoj pomoći, trgovini i financijama, kako bi se napravila kontrateža zavisnosti od zapadnih tržišta i financija. 1905. dolazi do ponovnog približivanja SSSR-u i do trgovinske normalizacije sa SEV-om, Savetom za uzajamnu ekonomsku pomoć, što je dovelo do prekarnog balansiranja između dva supersnažna imperialistička bloka, što je nazvano nevrstanošću. Ovo balansiranje je ubrzo dovedeno u pitanje podelom Evrope na tri suprotstavljena trgovinska bloka, sponsorisana od strane supersila, SEV, Evropska zajednica i EFTA.
Izvozne proizvodnje SFRJ čekala je budućnost rastuće carinske diskriminacije, budući da su zajedničke spoljne carine svakog bloka postepeno harmonizovane, dok su unutrašnje carine poukidane. Interzonalna trgovina svakog od tri bloka vremenom je pojačala na račun trgovine sa trećim stranama. Kardel je već 1959 obavestio zvaničnike Evropske zajednice koji su došle u posetu da je režim zainteresovan za bližu izvoznu integraciju sa novooformljenom Evropsku zajednicu. Izvinite. On je rekao ovo. Našoj zemlji je potrebno rešenje koje će eliminisati svaku diskriminatornu klauzulu, ali koje će i dalje koristiti obema stranama. Zato se Jugoslovenska federacija nada da će se naša saradnja nastaviti u tom pravcu. Ono što je u početku bila zainteresovanost, 1962. je postalo neophodnost usled stvaranje zajedničke poljoprivredne politike kojom su diskriminisani svi poljoprivrednici koji nisu bili članovi Evropske zajednice, poput SFRJ. Saradnja sa, i ovo je moj argument, saradnja sa Evropskom zajednicom, rečeno je, bila bi prilika da se dođe do naprednije tehnologije potrebne za stvaranje konkurentnog izvoznog sektora. Pa ipak, budući da je SFRJ beležila permanentni strukturni trgovinski deficit sa Evropskom zajednicom, deficit koji će se održati do njenog kraja, bila je primorana da pođe putem dublje tržišne integracije unutar zajednice, Evropske zajednice, da bi mogla da uvozi financije i tehnologiju sa Zapada. Da bi to mogla, morala je prvo da omogući prodaju svoje mahom poljoprivrednog izvoza Evropskoj zajednici i tako se obaveže da joj otvori svoje tržište. Ono što je veoma upadljivo glede tržišnih reformi iz 60-ih, jeste to koliko su moderne, to jest neoliberalne. Predviđeno je povlačenje države, resursi bi se alocirali među preduzećima i sektorima vođeni racionalnim tržišnim kriterijumima. Udeo rada i njegova cena opale bi sa povećanjem produktivnosti, integracija u svetsku privredu donela bi blagoslove kompeticije i stranog kapitala. Evo i izvoda iz Evanđela po Titu 1961. godine. On kaže, što je više pomoći, to će socijalizam brže rasti u našoj zemlji. Evo ti, to ti je neka vrsta već financializacija, rast takozvanog socijalističkog sistema. Integracija je zapravo održavala model zavisnog kapitalističkog razvoja. Eksploatacija koju je sprovodila Evropska zajednica kao imperialistički blok kapitala, dan danas prisutan u našom regionu. Izvozna orijentacija SFRJ zapravo je značila prilagođavanje njene proizvodnje tržištima zapadnih tržišta koji su financirali neophodne kapital investicija. Model trgovine izgledalo je ovako.
Iako je Jugoslavija ubrzano postala industrijska zemlja, njena trgovina sa EU nije izgubila karakteristike manje razvijenih zemlja. Uvoz kapitalnih dobara i poluobrađenih materijala u zamenu za sirovine, poljoprivredne proizvode i obrađena dobra naručena po ugovoru, poput tekstila. Dalje, izvoz kapitalnih dobara bio je ograničen na radno, a ne kapital intenzivne tehnologije. Taj izvoz bio je u vidu iznajmljivanja patenta i licencnih ugovora, poput zastavnog licencnog ugovora sa Fiatom, čime je održavana tehnološka zavisnost, a što je dalje osiguravalo da će vrednost biti prebacivana u imperialistički centar. Ja upotrebljam tu malo žargonsku azbuku zato što hoću da to da tu poentu podvlačim, a možemo da imamo raspravu o tome. Sada čekajte. Aha, okej. Konačno, budući da je zavisnu zemlju nemoguće da se takmiče sa ovim imperialističkim državama investiranjem u napredne tehnologije, ona mora da štedi na ceni rada. Uprkos mitu prema kojim je samoupravljanje omogućavalo radništvu da poveća nadnice na račun investicija, ono je, kako je Susan Woodward pokazala, od samog početka bilo osmišljeno tako da stiska cenu rada i povećava produktivnost. Milion radnika koji je u tržišne reforme koji su tržišne reforme učinile nezapošljivim ljivima, poslati su 1960-ih da rade u Nemačkoj i drugih zemljama Evropske zajednice, što predstavlja dalji transfer vrednosti jednakoj troškovima socijalizacije jugoslovenske radne snage plus one realizovane u njegovoj reprodukciji potrošačke dobra. Radničke donake, strani zajmovi i prihodi od turizma jedva su uspela da finansiraju rastući deficit sve do poznih 60-ih, kada su se problemi sa platnim bilancom oteli van kontrole. Onda, trgovinski sporazum sa Evropskoj zajednici 1970-ih samo je pojačao zavisnost od EU uvoza. I to je značilo da trgovinski deficit je bio 4 puta veći krajem 70-ih. Pošto nije bila konkurentna, SFRJ je morala da preusmeri trgovinu na istočni blok, istovremeno postavši u potpunosti zavisna od uvoznih proizvoda iz Evropske zajednice koji su prerađivani za reizvoz. I posle svetske recesije od 74. do 75. Evropska zajednica je podigla trgovinske barijere, tačno u onim oblastima u kojima je SFRJ imala konkurentnu prednost. Čelik, tekstilna roba, duvan i izvoz govedine i teletine. Onda, kako bi pokrila trgovinski deficit, SFRJ je morala da pozajmljuje velike sume novca od međunarodnih financijskih tržišta. I od strane Evropske zajednice nekoliko puta, 76, 79, 82. godine. I to je značilo da ovaj njihov strani dug je bio otprilike 10 puta više od krajem 60-ih godinama do početak 80-ih godinama. Um,
Ovakav slobodno tržišni sporazum koji je jugoslovensko tržište otvorio za robu i financije Evropsku zajednicu, ujedno sprečavajući jugoslovenski strateški izvoz, postavio je model koji će se ponavljati i nakon 1991. godine. Naprimjer, protekcionizam Evropske zajednice je 70-ih prouzrokavao dugoročni pad hrvatske industrije teletine. Krčeći put za sporazume o stabilizaciji i saradnji i CEFTA sporazum 2000-ih, kojima je EU kapital restrukturirao industriju mliječnih proizvoda. Privatizovane firme poput Dukata koristile su prednosti koncentracije kapitala i subvencije i subvencija zajedničke poljoprivredne politike CAP da bi preplavila tržište uveznim mlekom i primorale seljake da im svoje mleko prodaju po cenama ispod tržišne vrednosti. Do kraja 70-ih SFRJ je stagnirala gušeći se pod planinom dugova koje više nije mogla da otplati. Te se okrenula MMF-u i Evropsku zajednicu za još pozajmica. MMF i Evropska zajednica nametnule su strukturnu prilagođavanja, liberalizaciju i privatizaciju u vidu zatvaranja neefikasnih preduzeća i zaustavljena i onako već vrlo ograničene preraspodele društvenog dohotka od bogatih ka siromašnim republika i regionama. I ovo je kao jedna početna faza, ono što mi sada znamo kao neoliberalizam i globalizacija. Brutalne mere štednje i šok terapije od 82. do 85. i 89. do 90. nikako nisu uspjele da reše problem duga. Međutim, uništavanjem života miliona običnih ljudi, MMF i Evropska zajednica ne samo što su stvorile uslove za nacionalističke previranja koje su uništila SFRJ, već su obezbedile i okvir u kome su se republičke partijske elite borile za prevlast. Ja mislim da je to bitno, da je pitanje ne samo kriza kao nekakav pavlovski stimulus, to isto bilo okvir borbe, pitanje eurointegracije. MMF i Evropska zajednica su tražili i recentralizaciju federacije kako bi nametnuli tržišnu disciplinu radi otplate duga. Otvaranje svjetskom tržištu od 50. godinama je rasparčalo federaciju na nekoliko otarhičnih regionalnih jedinica koji su se takmičile u grabljenju ograničenih državnih sredstva. Otud i rast republičkog nacionalizma u 60. godina. Borbe oko centralne raspodele stranih infrastrukturnih kredita i oko sistema alokacije deviza bila su posebno oštra. U pravu su one bile ključno pitanje hrvatskog proleća 71. Recentralizacija je značila oduzimanje republičke kontrole nad resursima, kompanijama, bankama i financijama u okviru republičkih granica. Gaženje Ustava iz 74. godine koji je SFRJ preobrazio u pravu konfederaciju država. I treba ovdje istaći da MMF hteo da nametni da i republike i federaciju budu zajednički odgovorne za otplatu duga. I to je i to ima očigledne sličnosti sa sadašnjim krizom u EU i odnosima s centru i periferije. Ima interesantno, mogu bi da gledamo SFRJ i EU kao različite ekonomske federacije gdje ima konkurencija
i borbe za prevlast. Dobro, u odnosu na ove krize nastala su dva oprečna programa, a nijedan nije dovodio u pitanje neoliberalni program MMF-a, ali su oba tvrdila da predstavljaju evropske vrednosti, koji su se oslanjali na Evropsku uniju planiranu za 1992. kako bi opravdali svoje nacionalističke ambicije. Od početka rukovodioci bogatih republika i pokrajina, Slovenija, Hrvatske i Vojvodine, u potpunosti su se protivile recentralizacije. Ekonomski to su bili neoliberali koji su govorili da njihove proevropske ekonomije sputavaju rasipom državnom potrošnjom na siromašne republike i na vojsku. Odgovor je bio manje države, a ne više, baš tačeristički diskurs. Političari iz Srbije su također bili ekonomski liberali, ali oni su težili da ostvare svoje interese kroz recentralizaciju Srbije, ukidajući autonomiju njenih pokrajina, Vojvodine i Kosova, zagarantovanu ustavom iz 1974. Administrativna centralizacija bi slabio srpskoj privredi otvorila domaće tržište, dok bi joj jačanje savezne ekonomske vlasti po savjetima MMF-a omogućilo da implementira program investicije da bi se mogla nadmetati na evropskom tržištu. Tako u praksi MMF, Evropska zajednica, program služio interesima velikosrpskog nacionalizma koje teži ostvaranju centralizovane Srboslavije. Dok je bio samo beogradski partijski šef, Milošević se već predstavljao kao dobar Evropljanin, referišući na projekat Evropske ekonomske i monetarne zajednice koji je objavljen te godine, upozorio je ovako: jugoslovenske nacije smislile su ideju zajedništva pre više stotina godina, kada su bile razjedinjene zbog stranih carstva. Danas kad je ta ideja osvojila Evropu i ceo svet, mi se vraćamo ideja i akcijama koji su svi drugi napustili. S druge strane, bogatije republike su koristile obećanje EU integracije kako bi opravdale odvajanje od SFRJ-a. U skladu sa novom ideologijom, novine HDZ-a označile su pobedu stranke na izborima 1990. kao posljednji korak ka uključenju Hrvatske među države Srednje Evrope, regiona kome je uvek pripadala, sem u skoroj prošlosti, kada su balkanizmi uporno podčinjavali hrvatsku državu teritoriju jednom azijskom obliku vladavine. Ova nova ideologija, izražavajući ekonomske i geopolitičke ambicije hrvatske vladajuće klase, nastavila je da dan danas vodi zvaničnu politiku. Nedavni referendum je članstvo u EU predstavio kao, ja ovo citiram članak od Stipe Čurkovića, uspon prema neupitnom civilizacijskom pragu, čije prekoračenje predstavlja ispunjenje istorijskih težnji Hrvatske države. Dobro, na taj način Evropska zajednica nije bila samo agent ekonomskom raspada SFRJ, već je obećanjima o budućnoj političkoj integraciji ubrzala i njen politički raspad. S jedne strane, podrška Evropske zajednice je dozvolila predsjedniku Savezne vlade Ante Marković da zvanično izjavi da su njegove ekonomske i političke reforme kvalifikovale Jugoslaviju za stupanje u Evropsku zajednicu. S druge strane, obećanje o prisnijoj saradnji dozvolile su separističkom taboru da tvrdi da je Evropa jedina alternativa Jugoslaviji,
koja je postala samo na papiru. I onda sve strane su imale dobre razloge da se pozivaju na Europu u trci do cilja, a rezultati su bili katastrofalni ratovi tokom 90-ih. Dobro, neću ja da pričamo o intervenciji Evropske zajednice u tih ratima, to se dosta poznaju podatke, ja hoću da gledam više ovo pitanje političke ekonomije. Dobro, drugi ciklus EU integracije je posle ratova, je tokom 2000-ih podrazumevao sve veće otvaranje stranom kapitalu i kreditima kako bi se financiralo oplaćivanje bivšeg jugoslovenskog duga. Ključ za razumevanje ovog je režim snažne valute u ex-EU zemljama, koji je u Hrvatskoj značio indeksiranje kune prema evru, a u Crnoj Gori i Bosnu i prihvatanje evra. Visoke kamatne stope koje je EU kapital zahtevao pothranjivale su rast zasnovan na uvozu i potrošačkom zaduživanju, ali su istovremeno i uništavale industriju i ove dve nacije gurnule u dužničku klopku opasniju nego ikad do sada. EU financijski sektor, koji kontroliše i do 90% ex-EU bankarskog sektora, pothranio je špekulativni boom baziran na sektoru dobra i usluga koju konzumira domaće tržište. Isti onaj režim jake valute koji je privlačio strane kredite i račune od privatizacije zaslužan je i za uništavanje industrije. Skup novac je destimulisao investiranje u realnu ekonomiju i izvozne proizvode načinio nekonkurentnim, a sve to na račun uništivanja privrede i masovne nezaposlenosti. Rezultat je bio rastući deficit trgovinskog bilansa koji je mogao biti pokriven jedino novim špekulacijama, stranim kreditima i strane direktne investicije. I sa financijskim krahom 2007. i globalnim kreditnim krančom balon je morao da pukne. Nasuprot Srbiji i Hrvatskoj, Slovenija se nije u istoj meri otvorila tokovima stranog kapitala, već je pokušala da se pod sopstvenim uslovima probije na svjetsko tržište putem rasta zasnovanog na izvozu. Njen neuspeh se vidi u sadašnjoj dužničkoj krizi koji je u stvari odraz krize integracije u EU. Monetarna unija naterala je slabije ekonomije sa slabijim valutama poput Grčke ili Slovenije da fiksiraju svoje valute na višim nivoima jačih ekonomija sa jačim valutama poput Nemačke, učinivši tako njihov izvoz manje konkurentnim, tako da je Sloveniju primorala da finansira rast zasnovan na uvozu putem iste dužničke piramide. Ok, idemo na treći ciklus i to je kriza imperialističkog regionalizma. Ja sam prethodno detaljnije identifikao ove procese imperialističke financializacije i ekonomske dezintegracije u 2000. godine. Ali ovdje bih htio da se skoncentrišem na regionalni aspekt EU integracije i dezintegracije ex-EU. Kao i u slučaju zemalja istočnog bloka, proširanje EU na ex-EU bilo je uslovljeno geopolitičkim borbama velikih evropskih sila. Njemačke, Francuske i Velike Britanije. Kao i u slučaju Bosne, podjele među EU silama dopustile su sad da diktiraju uslove proširenja. Jednom kada su se sad odlučile na proširenje NATO-a na granice Rusije, kako bi stisle i okružile rusku silu, EU je morala da isprati ne bi li zadržala svoje mesto u geopolitičkom poretku.
igrajući mlađeg partnera u NATO ratovima i neokolonijalnim protektoratima uspostavljenim u Bosni, na Kosovu i Makedoniji. Evropska unija je 1999. formulisala svoj regionalni pristup, kojim je pokušala da institucionalizuje granice među ex-EU zemljama i neokolonijalnog protektorata stvorenog u Daytonu. Bliže veze sa EU postale su preduslov, takozvani conditionality, regionalne saradnje. Posebno što se tiče povratka izbeglica i saradnje sa Međunarodnom krivičnom tribunalom za bivšu Jugoslaviju, ICTY. Tako je regionalni pristup iscrtao granice buduće zapadno-balkanske grupacije pristupnih zemalja, uključivši tu i Albaniju, ali isključivši Sloveniju, Bugarsku i Rumuniju, koji su se već potpisale evropske sporazume i bile inkorporirane u centralno evropsku slobodnu tržišnu zonu CEFTA. I to je, mogu bi da upotrebimo ove Todorove, to je kao izmišljen Balkan i izmišljene regione. EU regionalizam je stvorio nove gvozdane zavese, spolja nametnutne regionalne blokove, čija je jedina funkcija bila da služe kao antipristupne odaje za EU, zasnovane na bilateralnim i nejednakim odnosima sa EU i različitim brzinama i trusnim poljama integracije. Ukratko na regionalnim pobednicima i gubitnicima. Prateći put NATO vojne ova vrsta regionalizam je stvorio novu formu razdorne dezintegracije koju bi trebalo da spreči svaki pokušaj jedinstvenog regionalnog odgovora na gore opisane katastrofalne proces financijalizacije, deindustrializacije i dužničkog robstva. Ukratko, ovo jeste poput zatvorenikove dileme iz teorije igara. Ako ispratiš nacionalističku instrumentalnu racionalnost, sarađuješ sa imperializmom i svi gube. Ok, pa da dam nekoliko primjera ove teze. EU je odgovorila na Tuđmanovo odbijanje saradnje sa Hagom i odbacivanje njihov koncept regionalnog pristupa kao pokušaja da se ponovo uspostavi neo-Jugoslavija. Odgovorila je mahanjem prutom, zamrzavanjem veza sa Hrvatskom i nametanjem neobjavljenih sankcija. Nasuprot tome, Milošević je u 1997. bio nagrađen zbog garancija na Dayton šargarepom u vidu EU trgovinskog sporazuma. I očigledno takve razorne prakse teško su da su doprinosile regionalnoj saradnji. U stvari, Milošević je dobro razumeo u čemu je to bilo, zato što on je bio ohrabrivan da pokrene trgovinsku blokadu protiv Podgorice i vojnu represiju nad kosovskim Albancima, baš kako što je i Makedonija prethodno bila ohrabrena da stane na put pravima albanske manjine. U ove slučaje nacionalistički pokreti očekivali su u EU i NATO-a intervenciju kako bi ostvarili svoje ambicije. EU integracije još jednom su pružile okvir za regionalne nacionalističke borbe, što je koristilo
kao izgovor za NATO ekspanziju, za NATO rat u 99. vodeći novim kolonijalnim protektoratima i novim nacionalističkim borbama. Trebamo onda da razumemo da je bio isto faza EU integracije u 90-ih i otprilike tako je to izgledalo. Nakon NATO rata na Kosovu, EU je 99 orkestrirala pakt za stabilnost kako bi primorala zemlje Zapadnog Balkana, to je nova izmišljeni region, kojim je sada bila bizarno dodata i Moldavija, a to je samo onako formalno bizarno, zato što Moldavija znači pritisak na Rusiju, da privuču Moldaviju u pravcu Evropske unije. Ovaj pakt kako bi primorala ove zemlje da priznaju NATO protektorat na Kosovu i izoluju Jugoslaviju, to je federacija, bivše Jugoslavije. Misija UN na Kosovu, UNMIK, potpisala je dokument u ime Kosova, time objavljujući suverenitet kolonijalnog protektorata nad Kosovom. Pakt za stabilnost je afirmisao ciljeve posleratne regionalne obnove i saradnje, kako i važnost trgovinske liberalizacije u cilju regionalne stabilnosti i ekonomski razvoj. Dalji prilaz EU bio je ponovo uslovljen bilateralnim sporazumima o slobodnoj tržištu, sklapanim među potpisnicima pakta. Paralelno s tim, EU je proširila sporazume o stabilizaciji i pridruženju, dodeljenje 2001. zapadno-balkanskim zemljama, nagradivši tako Hrvatsku za Tuđmanovu smrt i rušenje HDZ-a i pojačavši vojni protektorat u Makedoniji. Ove sporazume su obavezali njihove potpisnike na saradnju sa Haškom tribunalom, reforme ljudskih i manjinskih prava, tržišnu liberalizaciju i regionalnu slobodnu trgovinu. One će postati oružje za primoravanje eksiju zemlja da se otvore stranom kapitalu i prihvate novi imperialistički poredak na Balkanu ili da budu proterani u tamu. Poslednje presude u Hagu koje govore u prilog etničkom čišćenju služe kao upozorenje novom režimu u Beogradu da mora da nastavi pregovore o statusu quo na Kosovu i odustane od protivljenja kosovskog nezavisnosti, kao što služe i za dalje promovisanje hrvatskog pristupa EU i balansiranju nasuprot ruske podrške Srbiji. Na taj način EU nastavlja da pomera kutije sa šibicama, da podstiče nacionalističku mržnju i podstavlja novo polje za nacionalističke borbe. Bilateralni proces slobodno-tržiških trgovinskih sporazuma poslužeći nam kao još jedan primer, pregovore Srbije i Crne Gore sa ostalim potpisnicima odugovlačili su se jer Srbija i Crna Gora nisu mogli da se dogovore oko jedinstvene carinske tarife. Dil između Albanije i UNMIK sklopljen je na leto 2003. Beograd je doveo u pitanje. Kao rezultat toga, ove sukobe, EU je morala da usvoji multilateralan pristup i da sklopi ove 32 trgovinskih sporazuma u novu CEFTA. I ja bih podlačio četiri stvari o ovu slobodnu trgovinsku zonu. Prvo, cilj je stvoriti slobodno tržište, a ne carinsku ili valutnu uniju. Drugim rečima, njen cilj je da se region pripremi za integraciju u EU,
a ne da se podstakne regionalna saradnja koja bi mogla da uđe u konflikt sa EU integracijom. Integracija je poprimila vid u kom se trgovina i investicije u svaku od ovih zemlja preusmeravaju ka Evropskoj uniji. Treće, CEFTA zapravo stvara slobodno tržište zonu za uvoze iz EU. Ono što je interesantno je relativna mrskost stranog kapitala da investira van određenih grana poput financijskog posredovanja, telekomunikacije i transporta. U uslovima slabe tržišne integracije strani kapital se suočava sa nizom malih i slabo integrisanih potrošačkih tržišta kojim u dužem roku ne obećevaju proširenja mogućnosti prodaje. Cilj CEFTA jeste da stvori regionalno tržište dovoljno veliko da privuče kapital Evropske unije. A četvrta, imamo jednu vrstu novog protekcionizma kao 70-ih, zato što ove ugovore, ako ti gledaš kao headline, oni kaže da ima eliminacija obaveza i kvotnih restrikcija za oko 95% proizvoda sa Zapadnog Balkana koji dolazi na EU tržište. Ali ako gledamo konkretno, ja sam našao podatke za Srbiju, ovi 5% izuzetka uključuju ove oblastima u kojima Srbija može biti veoma uspešna, poput prehrambene industrije, meso i mesne prerađivanje, riba i vino i tekstilna industrija. To je baš isto kao u 70-im godinama. I onda možemo da vidimo da je evropske integracije su suprotstavljanje regionalnim integracijama. Jer skretanjem trgovine na EU dalje pospešuju ekonomsku fragmentaciju regiona. U takvim uslovima trgovina između EU i Balkana gura Balkan da se specijalizuje za sve sličnije i tradicionalne aktivnosti kao što su to učinili sa Grčkom u 90-im godinama u period njihove integracije. I to je period, ako tražimo korena grčkog dužničku ekonomiju, mora da se vidi u njihovu EU integraciju. Dobro, ajde da vidimo sada kako da ispitamo malo i unutar regionalnu trgovinu. Uprkos tržištem trendovima ka autarhiju tržišta SFRJ, preprekama mobilnosti kapitala i rada preko republičkih granica i slaboj međurepubličkoj integrisanosti preduzeća, međurepublička trgovina u bivšoj Jugoslaviji uvek je predstavljala važan segment sveukupne trgovine za sve njene republike. Tokom već dela perioda od 1970. do 1989. prodaja drugim republikama je za sve jugoslovenske republike bila važnija od izvoza u inostranstvo, odražavajući tako nedostatke izvozne kompetencije SFRJ-a. Imajući u vidu zavisnost od uvoza stranog kapitala, prinuda da se izvozi uvek je više delovala kao kočnica daljeg razvoja unutar regionalne trgovine i investicije i vodila je dramatičnim promenama u investicijama i prijemu devize između regiona,
što je dalje vodilo nacionalističkim borbama oko resursa. Pa ipak, upravo je gubitak izvozne kompetitivnosti u odnosu na tržišta Evropske zajednice značio da su unutar regionalna tržišta zadržavala svoj značaj za domaće proizvodače. Ja mislim da taj trend se na neki način mi vidimo intenziviranje tih trenda u periodu nakon raspada zemlje. Zato što EU je postala glavni trgovinski partner. Ova dužnička ekonomija povezan boom u sektoru usluga, maloprodaje i tako dalje, u velikoj je meri povećao zavisnost od EU uvoza. Ja imam cifre tu, ali neću vas smarati s time. I kako bi otplatili dug, došlo je do značajne izvozne orijentacije ka EU sa sasvim bednim rezultatima. Uzevši da su precijenjene valute koje su kao takve bile potrebne za otplatu duga i tako izazvale dezindustrializaciju i kolaps izvoznog sektora u celom regionu, sa izuzetak Slovenije. Vidi se da u celom regionu i isto u Sloveniji raste trgovinski deficit sa EU. I da bi se izbalansirali spoljni deficiti, došlo je do trenda ponovnog uspostavljanja unutar regionalne trgovine. Pomognute, ali ne i izazvane liberalizacijom carinskih barijera pod CEFTA sporazum. I mislim da je primjer Slovenije interesantan, zato što to je najsnažna ekonomija u regionu. Ali vidi se da je u stvari ima jedan sekularni trend, ako mogu tako da kažem, u zadnjih 20 godina, da otprilike ukupni deficit tekućeg računa sa EU je ekvivalentan, je isti sa njenom regionalnom tekućem ekvivalentan višak na njenom regionalnom tekućem računu. Slovenija ima ogroman trgovinski višak u odnosu na ostatak regiona. Slovenački izvoz je u poljoprivredi, hrani, papiru, hemikalijama i drvetu, sektorima koji su bile slabije kompetitivni na EU tržištima i koji su mogli da realizuju mnogo veće cene i samim tim profite u regionu. I zbog toga Slovenija je postala važan neto kreditor za regiona. Ove strane direktne investicije su uglavnom korišćene da bi se razvila tržišta uspostavljanjem partnerstva kako bi se stekla bolja kontrola nad regionalnim tržištima. Pa ipak, posljedna decenija svedoči početku trenda kapitalnog investiranja u outsourcovanje proizvodnje u regionu, kako bi se iskoristile niske cene radne snage. Glavni pokretač je, kako sam već tvrdio, gubitak kompetitivnosti radno-intenzivnih slovenačkih proizvodača u odnosu na kapital-intenzivne proizvodače poput Nemačke u kontekstu monetarne konvergencije u eurozoni.
Ali, i to znači da outsourcovanje u XU bit će metod za obaranje nadnica i podrivanje kolektivnih ugovora kod kuće, dok će XU, budući da ima nižu kupovnu moć i niže nivoe unutar industrijske trgovine, postati izvozna platforma za ponovni proboj na EU tržišta proizvodnih dobara. Međutim, uzevši u obzir dužničke probleme slovenačkog kapitala i u najboljem slučaju dalju stagnaciju EU, daleko smo od bilo kakvog značajnijeg skoka. Uprkos tome, slučaj Slovenije kao najrazvijenije ekonomske sile zanimljiv je jer nam pokazuje ograničenja koja se stavljaju pred razvoj unutar regionalnih integracija. On se ujedno forsira spoljašnjom zavisnošću od EU, ali se njom i strukturno ograničava. EU regionalizam podstiče deindustrializaciju i uspostavlja krhke potrošačke ekonomije, izgrađenje na piramidu dugova. Bez spoljašnjeg financiranja regionalne ekonomije bi danas propale. Veličina kapitalnih investicija u odnosu na regionalnu kupovnu moć je previsoka, imajući u vidu kompeticiju velikih EU kapitala koji su i sami do sada bili oprezni pri investiranju u proizvodnju. Unutrašnja fragmentacija regiona u set spolja dominiranih i unutrašnje pojedinih podeljenih državica istovremeno znači da regionalna ekonomska politička nadmetanja idu u ruku po ruku. Zapravo je mnogo pre CEFTA oživljavanje regionalne trgovine u drugoj polovini 90-ih išlo bilateralnim kanalima uz veliki intenzitet recimo između Hrvatske i Hercegovine, Jugoslavije i Republike Srpske i Kosova i Albanije. Drugim rečima, u kapitalizmu trgovina nije miroljubiva, poput Le Du Commerce iz 18. veka, već se stapa sa međudržavnim nadmetanjem prateći obrise velikonacionalističkih borbi. Dakle, CEFTA stvara novo bojno polje za nacionalističke borbe iz doba bivše Jugoslavije. Borba srpske vladajuće klase za podeli Kosovo i borba albanske vladajuće klase da istera srpsku državu sa severa Kosova rezultovala je carinskim ratom pre godinu dana. Ali ono što je interesantno jeste da nijedna strana nije dovodila u pitanje kontrola NATO-a i Evropske unije na regionu. Nacionalistički vidovi regionalne ekonomske integracije mogli bi da podstave temelj za raspad nekih država, tako još dublje cepajući region. Šta više, logika kapitalističkog takmičenja proizvodi nejednak razvoj, jer kapitali sa većim nivo tehničkog sastava i stopa eksploatacije isecaju kapitale koji se nalaze na nižim nivoima, pa tako mogu samo da zaoštravaju postojeće nejednakosti u regionalnim nivoima razvoja, hraneći nacionalistički bes. Ukratko, regionalna saradnja i integracija uhvaćene su između čekića EU i nakovnja kapitalističke nacionalne države. Tako da međukapitalističko takmičenje u regionu teži reprodukciji razvoja nerazvijenosti, odnosno njegovog status eksploatisane i potlačene imperialne provincije.
Ok, ja sam, mislim da sam ja dosta pričao, ali onako kratki zaključak. U toku proteklih 40 godina Evropska unija je bila faktor tržišne dezintegracije i nacionalističkih podela u EU. Ona ne predstavlja nacionalizam, nadnacionalizam, već blok imperialističkih snaga u međusobnom takmičenju. Problem se ne može svesti na to da li bi ili ne ova ili ona EU zemlja trebalo da postane članica EU. Kao što bi iz ovog izlaganja trebalo da je jasno, svi zajedno smo već decenijama zarobljeni u zonu fragmentacije Evropske imperije, a sada nas vuku u vrtlog evrodezintegracije i dužničkog ropstva. Problem je kako se osloboditi i od EU imperije i od nacionalne države, to jest na koji način prevazići strukturni odnos između nacionalističkog nadmetanja i imperialističke dominacije, kako stvoriti forme regionalne saradnje zasnovane na jednakosti, bratstvu i solidarnosti. Hvala. Hvala Andreja, sad otvaram prostor za pitanja i komentari. Vratimo na Jugoslaviju 60. i 70. i taj, kad se izveš spominio Kardelj još prije kad spominje te dužnosti i sa Titom i citatom iz 61. Koje su tada bile iz strukturne pozicije, znači ako već znam, nakon 48. u smislu nekog održavanja neke više prosocijalističke, koje su bile tu ono prepreke koje su naravno krenule s ovom smjeru, koje su bile glavne prepreke da se ne krene u nekom progresivnijem smjeru, sa više nekog... Mislim, koji su bili glavni da ne ostane na tome da su ovi to odlučili zato što nisu bili komunisti, nego šta osim toga, koji su bili neki strukturni, geopolitički, ekonomski razlog da se krenulo u smjeru koji je odudarao od proklamirane socijalističke politike? Pa mislim da ja nisam... dovodio u pitanje Ne, nisam ja počeo o da li su oni bili socijalisti, ja sam gledao o tome da su imali nezavisnost revolucije i države je bila ugrožena od strane SSR. I onda su oni, da bi balansirali taj pritisak, oni su morali da uzmu pomoć od Zapad. Sada to je isto, to je isto na neki način bio izbor. Zato što bila je ta politika Balkanske federacije, a isto i to posle intervencije Stalina, to je bio kraj te politike, ali na drugu stranu isto je bilo u to vreme grčki građanski rat. I da bi dobili zapadni krediti u kraju 49. godine, oni su morali da zatvore granicu sa Grčkom. I to je bila onda solidarnost između grčke i jugoslovenske revolucije je onda prekinuta. I onda ti je to divide and rule. I onda su, ako nećeš da produžiš revoluciju, revolucionarni proces, onda moraš da kao što je bilo za dva veka, dva stoljeća na Balkanu, mora da ima neka saradnja sa velikih sila. I onda oni su išli u pravcu saradnje sa Zapad i oni su dobili, Amerikanci su im poklonili financije u 50. godinama. Oni su imali, od 50. godinama imali su trgovinski deficit. A taj deficit je pokrivljen sa financijima iz Amerike. Pa ja bi to bi bilo jedan primer što su bile prepreke i šta bi čovek mogao da radi s tim. Ne znam da li bih hteo možda malo više, ali to bi bilo jedan... Mislim, da u trenutku nakon znači raskida sa sovjetskim blokom i sa Stalinom, koje su opcije bile ono, u smislu države opcije osim ulaska u ovaj Džavolji pakt sa...
Pa, ili da revolucija na Balkanu bude permanentna kroz grčke revolucije, ili da se završi revolucija, da bude to nacionalna revolucija u stvari. I onda to je jedna od države u jednom hijerarhičnom međunacionalni sistem država. Eto. I to je mala država. Jovica. Mislim, mene zapravo više zanima šta se događa 60. Znači, sa tržišnom reformom. I ono mislim, zapravo da je tvoje pitanje ciljalo u tom smjeru. Dakle, ono, zašto se ide u tržišnu reformu? Znači, zbog čega? I je li se tamo moguće nešto drugo? Znači, da li postoje, znači, ekonomski, ja to ne govorim, znači, se govorim o nekom ekonomskom izboru, koji je naravno i tom političkom situaciju. I kad ti kažeš, Amerikanci se njima poklonili, mislim, je li to pozitivno ili negativno? Pa to, dobro, to znači da u to vreme su oni mogli da mogli se da finansiraju njihov deficit, ali reforme počinju od početak 50-ih godinama, to integrisanje u svjetsko tržište. I onda taj proces znači da su oni onda zavisni za rast na svjetsko tržište. I onda oni moraju da uvoze kapital da bi mogli onda da finansiraju rast i da probaju da izbiju na svjetsko tržište kroz izvozni sektor. Ali to je zavisni oblik razvoja. I reforme iz 60. godina su, dobro, ima i spoljne i faktor, unutarnje faktore u tu priču i ne bi baš sada o tome, zato što ima različite strane, one borba, reformska borba između republike u to vreme, ali u suštini oni su imali problem sa ciklični rast koji svaki put je bila uvoz kapitala vodi u pravcu investicioni boom. I onda inflacija, onda rast, spoljni deficit i onda su onda bi bila onda bi stisli novac kao u onakom monetarističkom stilu i onda bi bila recesija. I to je bio odraz njihov ovaj zavisni razvoj da rast uvoza je stalno bilo brzo je bila snažnija nego rast izvoza. Da, sam. Rast 50-ih je dosta visok, čak i 60, se tamo nije na 65, znači tek sa reformu zapravo dosta stagnacije i pada rasta. Rast 50-ih je ono, zapravo među najvišim stopama zabilježenim uopće. Znam. Samo ono što mi tu nije jasno, je, čisto me zanima, dakle, koja je bila alternativa, odnosno, da, čisto me to zapravo zanima. Znači, kako ti vidiš, s obzirom na to što se proučavalo tada, alternativu s obzirom na situaciju koju su oni našli tada, 1938. Šta su mogli i trebali možda napraviti, da to ne bude ovaj način kako su napravili, da to ne bude integracija u zapadne tokove kapitala i sve ono što onda proizlazi iz toga kasnije, nego da to bude nekakav drugi tip, ajmo reći, razvoja koji bi više odgovarao nekim proklamiranim socijalističkim idealima, recimo. To je pitanje mogli bi da to je pitanje kako da se svrgne kapitalistički sistem zato što ne može biti socijalizam koji nije svjetski poredak. Ne može to da se gradi socijalizam u okviru nacionalne države. Znači,
pa će ako to ostane na nivo nacionalne države, onda će to ostati na nivo nacionalne države i onda će to biti jedna država u sistem kapitalističke države i onda će taj sistem da u stvari biti logika i dinamika politike te socijalističke države. Pa samo u borbi protiv taj sistem, ali ja ne vidim borbu protiv taj sistem, ima retorika borbe, a u stvari ima veća i veća integracija. I ima, od 57. već imaš liberalizacije uvozne tarife. Oni su se učlanili u GATT. I svaka kriza se reši sa većom integracijom. I u 70. godinama koji mnogi komentatori kažu da je ovo nekakva vrsta, ne znam, involucija, stalinistička involucija, to bi mogao da vidiš u stvari forma organiziranje u periodu svetsku ekonomsku krizu. I u tu deceniju najviše trgovine je unutar republikanske granice. Ali u to vreme je bilo dosta protekcionizma što se rešilo kroz ove neoliberalne reforme po svetu i u Jugoslaviji isto se to desilo. Pa ja bih rekao onda da je samo ta internacionalistička borba protiv kapitalizma i to period Grčke, krah Grčke revolucije, Grčke levice u građanski rat, mi vidimo tendenciju da u stvari ima rascepanje Balkana, zato što više nemamo Balkan u taj period, imaš Jugoslaviju, imaš države Varšavskog pakta i Bugarska je zavisna na ruski imperijum i ima sukobe u odnosu na makedonsko pitanje i tako dalje. Pa da, eto, to kratko. Još neka pitanja, možda? Sučiska. Zadatak se na ovo zadnje što si rekao, čini mi se da bi možda zanimljiva mogla biti usporedba tadašnje situacije Jugoslavije sa situacijom u kojoj se Ruska revolucija našla nakon 1920. odnosno 20. godine općenito, dakle kad je bilo pod međunarodnim embargom, vladala je užasna glad u čitavoj Rusiji, sve veća glad. I naravno da je centralnom komitetu bilo jasno da se moraju otvoriti i vratiti određene tržišne mehanizme i onda je došla nova ekonomska politika, ne, koja je pokrenula stvari i zaista je glad prestala, ljudi su se vratili i ove nekom normalnom životu, ali se čini da je u svojim posljedicama dugoročno zapravo bila štetna. Možda zato što je predugo trajala, možda zato što se previše toga dozvolilo i tako dalje, no to je neka druga tema. Ono što je bitno je da slična situacija je bila utoliko što je Jugoslavija kao i Rusija, dakle, bila je izolirana jer nakon rasipa sa SSSR-om ta zavisnost od istočnog bloka je bila vrlo pogubna, dakle, isto je, to sam čuo i osobne priče od ljudi koji su tad živjeli, isto je došlo praktički do toga da su se ljudi nalazili u situacijama da nisu imali što jesti. I unatoč ovom rastu, kao što je Jovica rekao, očito je bila neka potreba, neka nužda da se otvori zapadnim tržištima. A sad moje pitanje, da li se radi tu, to jest da li se možda povući paralela i dalje onda sa Rusijom, da li se isto može reći da se u tim mjerama išlo predaleko, da su se one previše dozvolile, ili ti jednostavno kategorički isključuješ mogućnost, znači, bilo kakvih socijalističkih mjera u državi koja je ekonomski izolirana
znači i od zapadnog dio od istočnog bloka, što mogu shvatiti, ali da, dakle, je mogla biti neka srednja mjera, ako ništa drugo. Pa ja mislim da, da nema socijalizam bez radničku i narodnu demokraciju. I ja mislim da tu gdje ovaj primjer što si dao pada, mada ima nešto o tome, ali pada u tome da su oni prekinuli revolucionarnih komiteti već u 45. godine. To je bilo dosta stalinistički sistem. Oni su u stvari htjeli da uvode ovaj prvi petogodišnji plan i kolektivizacije poljoprivredu, i to je, oni su već onaj revolucionarni elan od partizanski period je bio, oni su sami to završili, i to je bilo dosta hijerarhični stalinistički sistem. Onda samoupravljanje je u stvari forma je radnička kontrola, ali u stvari to je način, to je tržišna reforma. To je ove preduzeći onda imaju kontrolu nad alokaciju, ograničenu kontrolu nad alokacije resursa. To je bilo priroda samoupravljanje. Pa je onda mislim da je teško da uporediš 20. godine u Rusiji, zato što i ostalo je nešto od te demokratije. Mada je bilo birokratizam, ostalo je nešto. I Lenin je interesantan na tih pitanja, zato što on kaže, pa dobro, mi nemamo socijalizam, mi imamo nekakav državni kapitalizam, ali pod radničku vlast, a sa ovim deformacijama i sa birokratskim deformacijama. Samo njegova definicija je u stvari jako složna. Ono što je najbitnije je da je to radnička vlada. A ja mislim da to više nije bila u 46. 47. Pa i to onda se može da se vidi da onda posle kako su oni izabrali njihovu državnu politiku. Još možda izgleda nema više pitanja, onda ćemo zaključiti se danas sa još jednim aplauzom.